Naredne nedelje Niš će okupiti najznačajniji arhivisti iz Srbije, Bosne i Hercegovine i Hrvatske na Velikom međunarodnom arhivističkom savjetovanju koje će se održati od 7. do 9. oktobra pod pokroviteljstvom Ministarstva kulture. Na savjetovanju će učestvovati 100 arhivista koji će predstaviti više od 30 stručnih radova. Ovo je i način da se arhivisti, da kažem, malo pročuju šta rade, čime se bave, da ne budu samo u depojima i da se o njima ne priča kao o nekim zatvorenim ustanovama. Ovoga puta bit će 32 rada, počinje 7. oktobra, završava se 9. 7. je svečana ceremonija otvaranja od 17.30 i bit će predstavljeno uveče, znači oko 8:30, izbornik radova sa prošlogodišnjeg međunarodnog savjetovanja, za koje smo dobili sve pohvale, moram da kažem. Savjetovanje se ove godine održava pod sloganom Kultura sećanja i zaborava, arhivi, čuvari pamćenja. Organizator savjetovanja je Istorijski arhiv Niš, koji je za 5. oktobar najavio otvaranje ekskluzivne izložbe posvećene kralju Milanu. U saradnji sa Udruženjem za kulturu, umetnost Adligat, uspeli smo da dovedemo ovu izložbu u Niš, koju će činiti 27 stranica pisma kralja Milana, koje on upućuje svom sinu, da dodam, na francuskom i na srpskom jeziku, i u kome svog sina, u kojima svog sina savjetuje kako da vodi državu i šta da čini. Kaže mu da pije vodu sa dva izvora, da bude mudar i pametan, i da naoružava vojsku. Ako to ne učini, Srbije neće biti. Kasniji događaji su i pokazali i potvrdili da nije bilo te naoružane vojske da bi drugačija istorija izgledala. Takođe, pored pisama, originalnih pisama, imat ćemo priliku da vidimo i eksponate, stoji stolicu kraljice Natalije i još par drugih eksponata, neka ostanu iznenađenje. Izložba posvećena kralju Milanu u holu Istorijskog arhiva može da se poseti od 5. do 14. oktobra.